Šta mislite, ko je od nas ovdje u ovoj sali najimućniji danas? Ko je najbogatiji? Ne znamo se mi svi dobro, jel da? Najbogatiji od nas u ovoj sali je onaj koji je jutro sklanjao sabah namaz u džematu. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pazite, ko hoće stvarno da bude sretan u bogatstvu ogromnom, neprocjenjivom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, dva rekata, rekat el-fajri, khairum min ad-dunya wa ma fiha. Dva rekata sabahskog sunneta vrednija su od dunjaluka i svega što je na njemu. A možete misliti kolika je onda tek vrijednost farza. I to još u džematu. Daleko, daleko, daleko više nego što je dunjaluk i sve što je na njemu. Ko hoće sutra istinski da bude imućan, bogat, sretan, zadovoljan, uspješan, nemoj slučajno da se dogodi kada dođe vrijeme sabaha, a da ostane u postelji. Neka se abdesti, neka ustane i neka ima ove misli u svojoj glavi. Jer džaba svo bogatstvo dunjaluka koje čovjek ima. Jedan imućni čovjek je doživio saobraćajnu nesreću, nakon koje je ostao potpuno paralizovan. Mogao je samo očima treptat i mogao je govoriti. Znate što je rekao? Sve bogatstvo koje imam dao bih samo da se mogu rukom počešati po leđima. Subhanallah. Mi uopšte ne razmišljamo kad smo zdravi. Šta nam znači počešat se ako te negdje zasvrbi? To smatraš običnom kretnjom. Međutim, pogledajte, on bi osjetio ogromnu sreću i svo bogatstvo koje ima dao bi samo da može svojom rukom dotaknuti svoja leđa. Braćo i sestre, samo za trenutak jedan zatvorite oči. Zatvorite oči svi. U ovom trenutku, zatvorite molim vas, samo pola minute. U ovom trenutku pomislite, šta ne daj Bože da više nakon ovog trenutka ne možete progledati? Otvorite sada oči. Šta bismo dali, ne daj Bože da danas oslijepimo i da ne možemo više svojim očima gledati dunjaluk? Šta bismo dali da nam ponovo Allah vrati vid? Da li bismo dali sve što imamo? Bez imalo razmišljanja. Sve što imamo bismo dali. U jednoj predaji se navodi da čovjek kome je Allah dao i hranu, i mjesto, i vodu, i mjesto za stanovanje, čitav život je ibadetio, dolazi pred gospodara i kaže, Allah naređuje melekima da ga uvedu u džennet Allahovom milošću, on kaže, ne gospodare, ja hoću u džennet svojim djelima. Jer čitav život je samo ibadetio. Opet, Allah naređuje melekima da ga uvedu u džennet milošću, on odbija, kaže, ne, ja hoću svojim djelima. I onda Allah naređuje melekima da na jedan tas vage stave sav ibadet cjeloživotni koji je on ibadetio. A na drugi tas vage samo blagodat vida. Prevagnula je blagodat vida. I onda je on zavapio, gospodaru, uvedi me u džene svojom milošću. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.